na brze napade, na polu kontre. Dobar potez, ponovo pas za Radočaja, ide lopta u sredinu, šanse za IMT i na kraju ipak u posljednjem trenutku interveniše Kerkez. Sporna situacija, da vidimo šta će reći Stanko Straćanin. Traže gosti reakciju glavnog sudije i dalje se tamo i bit će penal. Na kraju penal. Posle gužve u 16-tercu Spartaka Stanko Straćanin pokazuje na belu tačku. Da vidimo šta je odlučio glavni sudija ovog duela. Arbitar iz Kraljeva pokazuje da to jeste penal za gol Miloša Lukovića. Miloš Luković, kratak zalet, šut i gol. Vodi IMT 1-0, 15. minut utakmice. Miloš Luković postiže svoj prvi gol u šampionatu Superlige. Nastavlja svoju seriju golova. Tamo gde je stao u šampionatu Prve lige Srbije, nastavlja u Superligi naše zemlje i nema sumnje da se radi o Superligi. Vodio mlade selekcije Rusije do 17, 18 i 19 godina. Vodio Nižnji Novgorod, pa onda kratko na Kipru. A u Spartaku je od ovog leta. Evo naleta IMT-a. Centar šut na drugu stranu. Nalet preko Glišića, povratna lopta, evo šanse za Lukovića. Međutim, Luka šutira na pozajmici u Cirihu kao igrač Zenita. U svakom slučaju, igrač koji je ostavio dubok trag u šampionatu Rusije. Greše sada domaći igrači, šanse za IMT. Šansa Radočaj, istrčao Manojlović i dalje Radočaj. Šansa je za goste i na kraju isuviše su komplikovali igrači IMT-a, mogo je to Radočaj možda da reši ranije. U svakom slučaju reakcija. I zbog toga je potrebna određena doza opreza. A koliko vidim, IMT pun samopouzdanja na početku ove sezone. Centar šuta Radočaja. Lopta išla tu u bliži ugao. Intervenisao je Manojlović. Izbacio loptu u korner. Za kontranapad zastao je Vukić. Pa onda, ako se ne varam, Ćirković uputio dubinsku loptu pred gol ekipe Spartaka. Tu je Luka Luković u duelu sa dvojicom igrača. Luković, šansa je za IMT i na kraju ipak Manojlović interveniše. Bio je Luka Luković u duelu sa dvojicom igrača Spartaka. Ovde mu je malo Glišić. Sada Radočaj prihvata loptu i ima prostora da započne novi napad svoje ekipe. Šalje dijagonalu, šansa je sada za IMT. Nova situacija u kaznenom prostoru Spartaka, velika prilika, brani Manojlović. Brani Manojlović, traže loptu ovde Miloš Luković, međutim na kraju nije dobio, ali u svakom slučaju još jedan. Andrej Todorovski sa brojem 11 na leđima. Evo Mića, sada na poziciji desnog krila, šanse za Spartak, traže domaći igrači najstrožu kaznu. Tvrde da je neko od igrača IMT-a igrao rukom i sada pokušava Bugarin. Zaleteo se u igrače protivničke ekipe, izgubio loptu, ali sve minutu, pa je onda provera trajala 4-5 minuta. Dakle, možemo očekivati da prvi deo meča traje do 50. minuta. Plus ono ukazivanje pomoći Kijevčaninu. Evo Đurasovića, šansa, pokušaj sa distance i kakav gol! Kakav gol Alekse Đurasovića! 1-1 u Subotici, 43. minut. Spartak čini se na vreme, stiže do izjednačenja i to majstorijom Alekse Đurasovića. Sada znatno zadovoljniji Aleksandar Keržako. Tek u finišu su ozbiljnije pripretili ekipi IMT-a, koja je prvo stekla prednost u 15. minutu i to sa bele tačke. Nikola Savić ka svojim navalnim igračima, pa onda Nikola Glišić, pa još jednom Radočaj. Traži prostor za centar šut, uputio ga je, šansa je za IMT, evo prilike i na kraju pokušava Nikola Vukić, moglo je to da bude opasno po gol ekipe Spartaka. U duelu na otvaranju sezone, sa druge strane, Spartak želi sva tri boda, ali i IMT želi da
eventualno slavi u ovom meču. Dobar centar šut na kraju pokušao najpre Miloš Luković sa Stamenićem. Na svu sreću obojice igrača su izašli iz tog duela nepovređeni. Centar šut, šanse za IMT i to je 2-1. 2-1 Nikola Vukić. Nikola Vukić postiže drugi gol za svoj tim. Sjajna akcija gostujućeg sastava u 55. minutu i IMT vodi sa 2-1. Čini se zasluženo posle svega što smo videli u 55. Ipak Ilić je ipak onda odlučili da Ostraćanin proceni tu situaciju. Da vidimo šta kaže sudija Ostraćanin. Ipak ofsajd pozicija. Kerkez prebacio težište igre do Tanasijevića. Tanasijević je centar šut krenuo, pa stao Gordić i na kraju gol. 2-1 za Spartak. Gol postiže Hrstić. 63. minut utakmice. Velika radost igrača domaćeg sastava. Dve situacije, dva gola u mreži IMT-a. Dve situacije, vredne pomena. Hrstić postiže gol i donosi preokret svojim saigračima, dakle svojim navijačima. Stamenić traži prostor, pa onda centar šut u kazneni prostor. Reaguju tamo defanzivci Spartaka, tačnije Mio Dragović. Ide Glišić, lopta ide u sredinu, šansa velika za Stamenića. Po ko zna koji put IMT blizu gola, ali na završnici ali van okvira gola, ali dosta opasnosti po gol, tačnije za Filipa Manojlovića. Centar šut, evo šanse za gostujući tim. Sjajno je skočio Nikola Savić, ali još jednom završnica ne onakva kakvu bi želeli igrači. Te u poslednjih desetak minuta Filip Manojlović na golu domaćina spreman. Interveniše malo čas Tanasijević, pa onda novi nalet preko Glišića i dalje Glišić. Glišić pokušava, povratna lopta, šansa je za IMT i na kraju interveniše još jednom Tanasijević. Delević, Savić na polovini rivala, pas za Radočaja, nalet IMT-a koji obećava, šansa za Glišića, lopta ide u sredinu i na kraju interveniše Kerkez. Ljuti se na svoje saigrače, kapiten Spartaka, neopreznost na desnoj strani terena. 45 sekundi do kraja. Centar šut u kazneni prostor, evo šanse za IMT, velika prilika i na kraju ipak interveniše Kerkez. Ipak interveniše Kerkez, ovde se Glišić uhvatio za glavu, svestan i on te situacije. Novi centar šut, nastavlja se utakmica, interveniše Kerkez, još jednom biće korner. Biće korner, Tošeski, Luka Bjelović troše vreme, a njega više nema. Spartak, IMT, 2-1. Važna pobjeda za Spartak, mada ne bi bilo nezasluženo da je IMT osvojio bod, pa čak i sva tri.